Veče na Bondi plaži pretvorilo se u horor. Dvojica napadača otvorila su vatru tokom Hanuka događaja, gađajući jevrejsku zajednicu koja se okupila da započne praznik svetlosti. U samo nekoliko minuta nastao je haos, ljudi su bežali ka obali dok su se čuli rafali i vrisci. Policija je potvrdila da su napadači otac i sin Said i Naved Akram. Stariji je ubijen na licu mesta, dok je 24-godišnjak u kritičnom stanju. Ali najteži deo, 15 mrtvih, među njima i devojčica od samo 10 godina. Žrtve su u rasponu od 10 do 87 godina, uključujući 2 rabina i preživelog holokausta. Usred pucnjave, jedan čovjek pokazao je neverovatnu hrabrost, Ahmed al-Ahmed. On se fizički bacio na napadača, oduzeo mu oružje i time verovatno spasio desetine života. Sada je u bolnici sa ranama od metaka. Ovo je najteži napad u Australiji od 1996. godine i vlasti ga nazivaju terorizmom motivisanim antisemitizmom. Premijer Albanese najavio je nova, još stroža zakonska ograničenja na posjedovanje oružja, a policija pojačava obezbeđenje jevrejskih zajednica širom zemlje. Dok se Australija nosi sa šokom, hiljade ljudi ostavljaju cveće, a bolnice su preplavljene dobrovoljnim davaocima krvi. Zemlja traži odgovore i pokušava da shvati kako se ovako nešto moglo dogoditi.